Bože, ti si na današnji dan po zvijesti prethodnici narodima objavio svoga jedinorođenca. Mi smo te upoznali svjetlom vjere, privedi nas u gledanju svoje nebeske ljepote. O Gospodinu našemu Isusu Hristu, Sinu Tvome, koji s Tobom živi i kraljuje u jedinstvu Duha Svetoga Boga, posle vijeke vjekova. Čitanje knjige proroka Izaije. Ustani, zazini, Jeruzaleme, jer dolazi svjetlost tvoja i slava Gospodnja stiče na tobom.
Zakon je danjeno potajstvo koje nije bio danjeno sinovima ljudskih drugih naraštaja. Ono je sada u duhu objavljeno svetim njegovim apostolima i prorocima da su pogani su baštinici i su tijelo i su dionici obećanja u Kristu Isusu po evanđelju. Riječ Gospodine. Amen.